Если это регистра, call the case. Molit ću sekretara da najavi predmet. Da, časni sude, ovo su brojevi predmeta i T0151I i T0155T i T0151A i T99375T, oprostite. Tužitelj protiv Slobodana Miloševića. The appearances, please. Molit ću stranke da se predstave. Mikrofon. Just a moment. We are not... Samo trenutak, ne dobijamo francuski prijevod. This should be on channel 4. Engleski bi trebao biti na kanalu broj 4, ali ga ne dobijemo. Yes, madam prosecutor. Sada u redu. Gospođo tužiteljice, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, hvala časni sude. U redu tužitelja zastupam ja, Carlo Del Ponte, glavna tužiteljica, sa kolegama Jeffreyem Nysom, Dirkom Reineveldom i Hildegard Wertz-Retzlaff. Amici Curie zastupamo Steven Kay, ja, zajedno sa gospodinom Vladimirovom, Mikajlom Vladimirovom i Branislavom Tapuškovićem. Hvala lijepa. Svrha ove rasprave je da razriješimo dva pitanja. Kao prvo, optuženi će se pojaviti prvi put na temelju optužnice za Bosnu. Drugo, u svrhu rasprave po prijedlogu tužitelja za spajanje optužbi. I tim ćemo redom i postupiti. Dakle, počet ćemo sa prvim pojavljivanjem, koje će početi sa čitanjem optužnice za Bosnu. Molit ću da se optužnica pročita. Tužilac Međunarodnog suda protiv Slobodana Miloševića. Optužnica. Tužilac Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, u skladu sa svojim ovlašćenjima iz člana 18 statuta Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, optužuje Slobodana Miloševića za genocid, zločine protiv čovečnosti, teške povrede Ženevske konvencije i kršenje zakona i običaja ratovanja. Kako slijedi? Optuženi. Slobodan Milošević, sin Svetozara Miloševića, rođen je 20. avgusta 1941. godine u Požarevcu u današnjoj Republici Srbiji, jednoj od konstitutivnih republika Savezne Republike Jugoslavije, odnosno SRJ. 1964. diplomirao je na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu i započeo karijeru kao privredni rukovodilac i bankar. Do 1978. bio je zamenik direktora, a zatim generalni direktor Tehnogasa, velikog naftnog preduzeća u Socialističkoj Federativnoj Republici Jugoslavije, odnosno SFRJ. Zatim je postao predsjednik Beogradske banke, Beobanke, jedne od najvećih banaka u SFRJ, i na tom mestu ostao do 1983. godine. Slobodan Milošević je postao član Savezu komunista Jugoslavije 1959. godine. 1984. postao je predsjednik Gradskog komiteta Saveza komunista Beograda. Za predsjednika predsjedništva Centralnog komiteta Saveza komunista Srbije izabran je 1986. i ponovo 1988. godine. 16. jula 1990. Savez komunista Srbije i Socijalistički savez radnog naroda Srbije ujedinili su se formirajući novu stranku koja je nazvana Socijalistička partija Srbije, SPS. 17. jula 1990. godine Slobodan Milošević je izabran za predsjednika SPS-a
i ostao na toj funkciji izuzev u periodu od 24. maja 1991. do 24. oktobra 1992. Slobodan Milošević je izabran za predsednika predsedništva tadašnje Socijalističke Republike Srbije 8. maja 1989. i ponovo 5. decembra 1989. godine. Posle usvajanja novog ustava 28. septembra 1990. Socijalistička Republika Srbija postala je Republika Srbija, a Slobodan Milošević je na višestranačkim izborima održanim u decembru 1990. godine izabran na novu ustanovljenu funkciju predsednika Republike Srbije. Ponovo je izabran na ovu funkciju na izborima održanim 20. decembra 1992. godine. Po isteku dva mandata na funkciji predsednika Republike Srbije, Slobodan Milošević je 15. jula 1997. izabran za predsednika Savezne Republike Jugoslavije, zvanično stupivši na dužnost 23. jula 1997. godine. Posle poraza na predsedničkim izborima u Saveznoj Republici Jugoslaviji, održanim u septembru 2000. godine, Slobodan Milošević je 6. oktobra 2000. godine napustio taj položaj. Individualna krivična odgovornost. Član 7.1 Statuta Međunarodnog suda. Slobodan Milošević snosi individualnu krivičnu odgovornost za zločine navedene u članovima 2, 3, 4 i 5 Statuta Međunarodnog krivičnog suda, kao što je opisano u ovoj optužnici, koje je planirao, podsticao, naredio, počinio ili čije je planiranje, pripremu ili izvršenje na drugi način pomagao i podržavao. Kad u ovoj optužnici koristi reč počiniti, tužilac nema nameru da sugeriše da je optuženi fizički počinio i jedan od zločina za koje se tereti kao lično odgovoran. Reč počiniti se u ovoj optužnici odnosi na učestvovanje u udruženom zločinačkom poduhvatu u svojstvu saizvršioca. Slobodan Milošević je učestvovao u udruženom zločinačkom poduhvatu kako je navedeno u daljem tekstu. Svrha tog udruženog zločinačkog poduhvata bila je prisilno i trajno uklanjanje većine nesrba, pre svega bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata, iz velikih delova teritorije Republike Bosne i Hercegovine, činjenjem zločina koji predstavljaju kršenje odredbi članova 2, 3, 4 i 5 Statuta Međunarodnog suda. Ovaj udruženi zločinački poduhvat postojao je od 1. avgusta 1991. i trajao najmanje do 31. decembra 1995. Među pojedincima koji su učestvovali u ovom udruženom zločinačkom poduhvatu bili su Slobodan Milošević, Radovan Karadžić, Momčilo Krajišnik, Biljana Plavšić, general Ratko Mladić, Borisav Jović, Branko Kostić, Veljko Kadijević, Blagoje Alčić, Milan Martić, Jovica Stanišić, Franko Simatović zvani Frenki, Radovan Stojićić zvani Badža, Vojislav Šešelj, Željko Ražnatović zvani Arkan, te drugi znani i neznani učesnici. Zločini nabrojeni u tačkama od 1 do 29 ove optužnice bili su deo cilja tog udruženog zločinačkog poduhvata. Alternativno, zločini nabrojeni u tačkama od 1 do 15 i od 19 do 29 bili su prirodne i predvidive posljedice ostvarenja cilja ovog udruženog zločinačkog poduhvata, a optuženi je bio svestan toga da iz izvršenja udruženog zločinačkog poduhvata mogu proizaći takvi zločini. Da bi se uspešno realizovao cilj udruženog zločinačkog poduhvata, Slobodan Milošević je radio u sprezi sa drugim pojedincima u ovom udruženom zločinačkom poduhvatu ili preko njih. Svaki učesnik ili saizvršilac u ovom udruženom zločinačkom poduhvatu
imajući istu nameru kao i druge, da doprinese poduhvatu, odigrao je svoju sobstvenu ulogu ili više uloga, koje su značajno doprinosile ostvarenju cilja ovog poduhvata. Paragrafi 10 do 22 odnose se na druga lica, stoga čitanje optužnice će biti nastavljeno od paragrafa 23. Od 1987. do kraja 2000. godine Slobodan Milošević je bio dominantna politička ličnost u Srbiji i SFRJ-SRJ. Stekao je kontrolu nad svim aspektima vlasti u Srbiji, uključujući policiju i državne službe bezbednosti. Pored toga, zadobio je kontrolu nad političkim rukovodstvima Kosova, Vojvodine i Crne Gore. U svojstvu predsjednika Srbije i zahvaljujući svom rukovodećem položaju u SPS-u, Slobodan Milošević je vršio efektivnu kontrolu ili imao znatan uticaj na gore navedene učesnike u udruženom zločinačkom poduhvatu. Te je bilo sam, bilo i u sprezi s njima, te drugim znanim i neznanim osobama, efektivno kontrolisao ili u znatnoj meri uticao na postupke Saveznog predsjedništva SFRJ i kasnije SRJ, Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije, MUP, Jugoslovenske narodne armije, JNA, Vojske Jugoslavije, VJ, i Vojske Republike Srpske, VRS, kao i srpskih paravojnih grupa. Slobodan Milošević, delujući sam ili u sprezi s drugim učesnicima udruženog zločinačkog poduhvata, učestvovao je u udruženom zločinačkom poduhvatu na sljedeće načine. Pod A. Vršio je efektivnu kontrolu nad elementima JNA i VJ koji su učestvovali u planiranju, pripremi, omogućavanju i vršenju prisilnog uklanjanja većine nesrba, pre svega bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata, iz velikih delova teritorije Bosne i Hercegovine. Pod B. Pružao je financijsku, logističku i političku podršku VRS-u. Te snage su zatim učestvovale u izvršenju udruženog zločinačkog poduhvatu, činjenjem zločina koji predstavljaju kršenje odredbi članova 2, 3, 4 i 5 statuta Međunarodnog suda. Pod C. Vršio je znatan uticaj na političko rukovodstvo Republike Srpske i pomagao mu u planiranju, pripremanju, omogućavanju i izvršenju preuzimanja vlasti u opštinama u Bosni i Hercegovini, a zatim prisilnog uklanjanja većine nesrba, pre svega bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata iz tih opština. Pod D. Učestvovao je u planiranju i pripremanju preuzimanja vlasti u opštinama u Bosni i Hercegovini, a zatim prisilnog uklanjanja većine nesrba, pre svega bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata iz tih opština. Pružao je financijsku, materijalnu i logističku podršku neophodnu za takvo preuzimanje vlasti. Pod E. Učestvovao je u formiranju, finansiranju, snabdevanju, podržavanju i rukovođenju specijalnim snagama Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Te specijalne snage učestvovale su u izvršenju udruženog zločinačkog poduhvata, činjenjem zločina koji predstavljaju kršenje odredbi članova 2, 3, 4 i 5 statuta Međunarodnog suda. Pod F. Učestvovao je u obezbeđivanju financijske, logističke i političke podrške i rukovođenje srpskim neregularnim ili paravojnim snagama. Te snage učestvovale su u izvršenju udruženog zločinačkog poduhvata, činjenjem zločina koji predstavljaju kršenje odredbi članova 2, 3, 4 i 5 statuta Međunarodnog suda. Pod G. Kontrolisao je, manipulisao ili se na drugi način služe državnim sredstvima javnog informisanja u Srbiji za širenje preuveličanih i neistinitih poruka o nacionalno motivisanim napadima bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata na srpski narod, kako bi se među Srbima koji žive u Srbiji, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini stvorila atmosfera straha i mržnje,
koja je doprinela prisilnom uklanjanju većine nesrba, pre svega bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata iz velikih delova teritorije Bosne i Hercegovine. Slobodan Milošević je svesno i hotimično učestvovao u ovom udruženom zločinačkom poduhvatu i pritom bio svestan predvidivih posljedica tog poduhvata. Po tom osnovu, on za ove zločine snosi individualnu krivičnu odgovornost po članu 7.1 Statuta Međunarodnog suda, pored odgovornosti koju po istom članu snosi za to što je planirao, podsticao, naredio ili na drugi način pomagao i podržavao planiranje, pripremu i izvršenje ovih zločina. Član 7.3 Statuta Međunarodnog suda. Slobodan Milošević, za vreme dok se nalazio na položajima nadređene vlasti, također snosi individualnu krivičnu odgovornost za dela i propuste svojih podređenih, u skladu sa članom 7.3 Statuta Međunarodnog suda. Nadređeni je odgovoran za krivična dela svojih podređenih, ako je znao ili je bilo razloga da zna da se njegovi podređeni spremaju da čine takva dela ili da su ih počinili, a nadređeni nije preduzeo neophodne i razumne mere da spreči takve dele ili kazni počinioce. Najkasnije od marta 1991. do 15. juna 1992. godine, Slobodan Milošević je vršio efektivnu kontrolu nad 4 člana srpskog bloka u predsjedništvu SFRJ. Te 4 osobe bile su Borisav Jović, predstavnik Republike Srbije, Branko Kostić, predstavnik Republike Crne Gore, Jugoslav Kostić, predstavnik Autonomne pokrajine Vojvodine i Sejdo Bajramović, predstavnik Autonomne pokrajine Kosovo i Metohija. Slobodan Milošević je koristio Borisava Jovića i Branka Kostića kao svoje glavne posrednike u predsjedništvu i preko njih rukovodio postupcima srpskog bloka. Od 1. oktobra 1991. u odsustvu predstavnika Hrvatske, Slovenije, Makedonije i Bosne i Hercegovine u predsjedništvu, 4 člana srpskog bloka vršili su vlast predsjedništva, uključujući i njegovo ovlašćenje kolektivnog vrhovnog komandanta JNA. Ovo krvnje predsjedništvo bespogovorno je izvršavalo politiku Slobodana Miloševića. Savezno predsjedništvo imalo je efektivnu kontrolu nad JNA kao njen vrhovni komandant, kao i nad drugim jedinicama pod nadzorom JNA. Generali Veljko Kadijević i Blagoje Ačić, koji su rukovodili snagama JNA u Bosni i Hercegovini i nadzirali ih, održavali su stalnu komunikaciju s optuženim i konsultovali se sa njim. 27. aprila 1992. formiran je Vrhovni savjet odbrane. Sve vreme na koje se odnosi ova optužnica, Slobodan Milošević je bio član Vrhovnog savjeta odbrane i imao znatan uticaj i kontrolu nad drugim članovima savjeta. Vrhovni savjet odbrane i predsjednik SRJ imali su de jure kontrolu nad JNA i zatim nad vojskom Jugoslavije. Pored svojih ovlašćenja de jure, tokom celog perioda na koji se odnosi ova optužnica, Slobodan Milošević je vršio de facto kontrolu nad JNA i vojskom Jugoslavije putem kontrole nad visokim oficirima tih dveju vojski. Slobodan Milošević, shodno članu 7.3 Statuta Međunarodnog suda, stoga snosi individualnu krivičnu odgovornost za učešće pripadnika jedinice JNA, VJ i drugih jedinica pod nadzorom JNA u zločinima opisanim u ovoj optužnici. Od trenutka kad je došao na vlast u Srbiji, Slobodan Milošević je kontrolisao ključne funkcionere u MUP-u Srbije, između ostalih Radmila Bogdanovića i Zorana Sokolovića, koji su u različitim periodima bili ministri unutrašnjih poslova Srbije. Imao je kontrolu i nad Jovicom Stanišićem i Frankom Simatovićem, visokim funkcionerima državne bezbednosti DB. Preko ovih funkcionera, Slobodan Milošević je sprovodio efektivnu kontrolu nad službenicima MUP-a, uključujući DB, koji su rukovodili
i davali podršku akcijama specijalnih snaga i srpskih paravojnih formacija koje su dejstvovale u Bosni i Hercegovini. Optuženi Slobodan Milošević stoga snosi individualnu krivičnu odgovornost po članu 7.3 Statuta Međunarodnog suda za učešće pripadnika MUP-a Srbije, uključujući DB u zločinima opisanim u ovoj optužnici. Optužbe. Tačke 1 i 2. Genocid ili saučesništvo u genocidu. Od 1. marta 1992. ili približno od tog datuma, pa do 31. decembra 1995. Slobodan Milošević, delujući sam ili u sprezi sa drugim učesnicima udruženog zločinačkog poduhvata, planirao je, podsticao, naredio, počinio ili na drugi način pomagao i podržavao planiranje, pripremu i izvršenje uništenje u celosti ili delimično nacionalne, etničke, rasne ili verske grupe bosanskih muslimana, odnosno bosanskih Hrvata, kao takve, na teritorijama u Bosni i Hercegovini, uključujući Bijeljinu, Bosanski Novi, Bosanski Šamac, Bratunac, Brčko, Doboj, Foču, Sarajevo Iljaš, Ključ, Kotor Varoš, Sarajevo, Novigrad, Prijedor, Rogaticu, Sanski most, Srebrenicu, Višegrad, Vlasenicu i Zvornik. Uništavanje tih grupe sprovedeno je pod A. Rasprostranjenim ubijanjem hiljada bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata tokom i nakon preuzimanja vlasti na teritorijama u Bosni i Hercegovini, uključujući i gore nabrojena područja, kao što je precizirano u prilogu A ove optužnice. Na mnogim ovim područjima su za egzekucije naročito birani, obrazovani i ugledni pripadnici tih grupa, često prema unapred pripremljenim spiskovima. Nakon pada Srebrenice u junu 1995. gotovo svi zarobljeni muškarci i mladići, bosanski muslimani, ukupno nekoliko hiljada lica, pogubljeni su na mestima gde su zarobljeni ili na mestima na koje su prebacivani radi egzekucije. Pod B. Ubijanjem hiljada bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata u zatočeničkim objektima u Bosni i Hercegovini, uključujući objekte u gore nabrojenim područjima, kao što je precizirano u prilogu B ove optužnice. Pod C. Nanošenjem teških telesnih i duševnih povreda bosanskim muslimanima i bosanskim Hrvatima za vreme njihovog zatočenja u zatočeničkim objektima u Bosni i Hercegovini, uključujući objekte u gore nabrojenim područjima, kao što je precizirano u prilogu C ove optužnice. Pripadnici tih grupa tokom svog zatočeništva u zatočeničkim objektima i prilikom ispitivanja na tim mestima u policijskim stanicama i kasarnama bili su stalno podvrgavani nehumanim delima ili prisiljavani da ih gledaju, uključujući ubistvo, seksualno nasilje, mučenje i premlaćivanje. Pod D. Zatočenjem hiljada bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata u zatočeničkim objektima u Bosni i Hercegovini, uključujući objekte u gore nabrojenim područjima, u životnim uslovima stračurnatim da dovedu do delimičnog fizičkog uništenja ovih grupa, odnosno gladovanjem, zagađenom vodom, prisilnim radom, neadekvatnom lekarskom negom i konstantnim fizičkim i psihičkim nasiljem. Ovim delima i propustima Slobodan Milošević je počinio tačka 1. Genocid. Kažnjiv po članovima 4.3a te 7.1 i 7.3 Statuta Međunarodnog suda. Ili tačka 2. Saučesništvo u genocidu. Kažnjivo po članovima 4.3e te 7.1 i 7.3 Statuta Međunarodnog suda. Tačka 3. Progoni. Od 1. marta 1992. ili približno od tog datuma,
pa do 31. decembra 1995. Slobodan Milošević, delujući sam ili u sprezi sa drugim učesnicima udruženog zločinačkog poduhvata, planirao je, podsticao, naredio, počinio ili na drugi način pomagao i podržavao planiranje, pripremu ili izvršenje progona nesrba, pre svega bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata, na teritoriji Banje Luke, Bihaća, Bijeljine, Bileće, Bosanske Dubice, Bosanske Gradiške, Bosanske Krupe, Bosanskog Novog, Bosanskog Petrovca, Bosanskog Šamca, Bratunca, Brčkog, Čajnića, Čelinca, Doboja, Donjeg Vakufa, Foče, Gacka, Goražda, Sarajeva Hađića, Sarajeva Iliđe, Sarajeva Ilijaša, Ključa, Kalinovika, Kotor Varoši, Nevesinja, Sarajeva Novog Grada, Sarajeva Novog Sarajeva, Sarajeva Pala, Prijedora, Prnjavora, Rogatice, Rudog, Samskog Mosta, Šekovića, Šipova, Sokoca, Srebrenice, Teslića, Trebinja, Sarajeva Trnova, Višegrada, Vlasenice, Sarajeva Vogošće i Zvornika. Tokom čitavog tog perioda, srpske snage koje su se sastojale od jedinice JNA, VJ i VRS-a, lokalnih jedinica TO, jedinica lokalnog MUPA i MUPA Srbije, te paravojnih jedinica iz Srbije i Crne Gore, napadale su i preuzimale kontrolu nad gradovima i selima u tim područjima. Nakon preuzimanja vlasti, srpske snage u saradnji sa lokalnim srpskim vlastima uspostavile su režim progona, smišljen da se nesrpsko civilno stanovništvo istera sa tih područja. Ovi progoni činjeni su na osnovu diskriminacije po političkoj, rasnoj ili vjerskoj pripadnosti i obuhvatili su pod A. Istrebljenje ili ubistvo hiljada bosanskih muslimana, bosanskih Hrvata i drugih nesrpskih civila, uključujući žene i stare osobe, na područjima navedenim gore u tekstu, o čemu se detalji iznose u prilozima A i B ove optužnice. Pod B. Dugotrajno i rutinsko zatvaranje i zatočavanje hiljada bosanskih muslimana, bosanskih Hrvata i drugih nesrpskih civila u zatočeničke objekte u Bosni i Hercegovini i Valnje, o čemu se detalji iznose u prilogu C ove optužnice. Pod C. Uspostavljanje i održavanje nehumanih životnih uslova za bosanske muslimane, bosanske Hrvate i druge nesrpske civile u gore pomenutim zatočeničkim objektima. Ti životni uslovi bili su surovi, a karakterisalo ih je nečovečno postupanje, prenatrpanost, gladovanje, prisilni rad i sistematsko fizičko i psihičko zlostavljanje koje je uključivalo mučenje, premlaćivanja i seksualno nasilje. Pod D. Dugotrajan i čest prisilni rad bosanskih muslimana, bosanskih Hrvata i drugih nesrpskih civila iz ovih zatočeničkih objekata. Prisilni rad obuhvatao je kopanje grobova i rovova, te druge vidove fizičkog rada na frontu. Pod E. Okrutno i nečovečno postupanje sa bosanskim muslimanima, bosanskim Hrvatima i drugim nesrpskim civilima, tokom i nakon preuzimanja vlasti u gore navedenim opštinama. To nečovečno postupanje uključivalo je, ali se nije ograničavalo, na seksualno nasilje, mučenje, fizičko i psihičko zlostavljanje i prisiljavanje na život u nehumanim uslovima. Pod F. Uvođenje restriktivnih i diskriminacionih mera protiv bosanskih muslimana, bosanskih Hrvata i drugih nesrba, kao što je ograničavanje slobode kretanja, uklanjanje sa položaja vlasti u institucijama lokalne uprave i u policiji, otpuštanje sa posla, samovoljni pretresi njihovih kuća, uskraćivanje prava na sudski postupak,
i uskraćivanje prava na ravnopravno korišćenje javnih službi, uključujući i adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Pod G. Premlaćivanje i pljačkanje bosanskih muslimana, bosanskih Hrvata i drugih nesrpskih civila. Pod H. Prisilno premeštanje i deportaciju hiljada bosanskih muslimana, bosanskih Hrvata i drugih nesrpskih civila sa gore navedenih teritorija na lokacije van teritorije pod srpskom vlašću, kao što je opisano u paragrafima 40 i 41, te u prilogu D ove optužnice. Pod I. Oduzimanje i pljačku imovine u vlasništvu bosanskih muslimana, bosanskih Hrvata i drugih nesrpskih civila. Pod J. Namerno i bezobzirno uništavanje domova i druge javne i privatne imovine bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata, njihovih kulturnih i verskih ustanova, istorijskih spomenika i drugih svetih mesta, kao što je opisano u paragrafu 42. Pod K. Sprečavanje dostave humanitarne pomoći, naročito medicinskog materijala i hrane, u enklave u okruženju Bihać, Goražde, Srebrenicu i Žepu, te uskraćivanje vode civilima blokiranim u tim enklavama u nameri da se stvore nepodnošljivo životni uslovi. Ovim delima i propustima Slobodan Milošević je počinio tačka 3. Progone na političkoj, rasnoj i verskoj osnovi. Zločin protiv čovečnosti. Kažnjiv po članovima 5H, te 71 i 73 Statuta Međunarodnog suda. Tačke od 4 do 7. Istrebljivanje, ubijstvo i hotimično lišavanje života. Od 1. marta 1992. ili približno od tog datuma, pa do 31. decembra 1995. Slobodan Milošević, delujući sam ili u sprezi sa drugim učesnicima udruženog zločinačkog poduhvata, planirao je, podsticao, naredio, počinio ili na drugi način pomagao i podržavao planiranje, pripremu ili izvršenje istrebljenja, ubistva i hotimičnog lišavanja života nesreba